Ministarstvo unutrašnjih poslova, Sektor za vanredne situacije, odnosno Služba za zaštitu od požara, održalo je obuku gašenja požara na otvorenom za 20 polaznika dobrovoljnog vatrogasnog društva Pirot. Obuka je trajala 8 dana. Polaznici su prošli lekarske preglede i dobili dozvolu da učestvuju u obuci. Posle završene obuke, polaznici su dobili potvrde da mogu da učestvuju u gašenju požara na otvorenom. Članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva biće u sastavu profesionalnih jedinica. Dobrovoljno vatrogasno društvo imaće svoju jedinicu koja će imati status civilne zaštite. 20 pripadnika, to je uslov da bi ispunjavali svoje obaveze kao civilna zaštita. Prema tome, kad budemo dobili rešenje i odluku o broju ljudi, onda ćemo videti, znači očekujemo da bude 20 i eventualno više od 20 pripadnika koji mogu, znači, ispunjavati uslove da budu civilna zaštita. Vežbe koje su do sada izvedene pokazale su da civilna zaštita u Pirotu funkcioniše na dobar način, dodaje Savov. Jednostavno, mi smo na toj vežbi prvo pokazali i javnosti, ali što najbitnije pokazali i sebi, da možemo na najbolji način da organizujemo sve naše kapacitete koje imamo ovdje na teritoriji grada Pirota, a koje mogu da budu stavljene u službu zaštite i spasavanja ljudi, imovine, ekonomije, ekologije, infrastrukture i svega onoga što je neophodno za normalan život i rad. Dakle, mi ćemo gledati da u narednom periodu te veze budu jače. Radit ćemo na nekim pripremama i vežbama lokalnog karaktera, a naravno pratit ćemo sve one državne aktivnosti MUP-a i drugih ministarstava koje će organizovati slične vežbe, što možda u Pirotu, što van Pirota. Još jedan vid preventivne zaštite, osim obuka, organizacije ljudstva i mehanizacije, je i čišćenje kanala, potoka i reka, kaže Savov. Za ove namene iz gradskog budžeta izdvojeno je oko 6 miliona dinara, a bit će čišćena Rasnička reka, kanal pored naselja Radin do i ATP, kao i kanali u selima Izvor i Blato.